Što se tiče vatrogasno-spasilačke brigade Beograd i komandno-operativnog centra, mi u toku jednog dana dobijemo negde oko 800 različitih vrsta dojava. Neki od tih dojava nisu za naše poslove, odnosno nisu za vatrogasno-spasilačku brigadu, ali mi se trudimo da odgovorimo na svaki poziv naših sugrađana. Na većem broju slučajeva to su uglavnom pozivi za pružanje pomoći prilikom izbijanja požara. Kao što vam je poznato, vatrogasno-spasilačka brigada Beograd u toku godine najviše ima požara. Mi smo prošle godine imali 5000 požara, a imamo i nekih drugih intervencija, kao što su tehničke intervencije u saobraćaju prilikom sudara automobila, kamiona, autobusa, zatim tehničke intervencije sa opasnim materijama, tu spada i crpljenje vode, poplave, klizišta, uništenje neeksplodiranih ubojnih sredstava, dežurstva na javnim manifestacijama, sportskim utakmicama, stadionima i mnoge druga dešavanja u gradu Beogradu, kao što su recimo okupljanja većeg broja ljudi gde je obavezno prisustvo pripadnika vatrogasno-spasilačke brigade Beograd. Što se tiče broja požara, najveći broj požara imamo u letnjem periodu, kada su izrazito visoke temperature i uglavnom se radi o požarima na otvorenom prostoru, tako da smo mi jedne godine u letnjem periodu toku jednog dana imali 120 požara na otvorenom prostoru i bili smo prinuđeni da sva raspoloživa vozila, ljudstvo i tehniku izvezemo na te intervencije, a čak smo morali angažovati i radnike javno-komunalnih preduzeća, odnosno vozila javno-komunalnih preduzeća grada Beograda, tačnije vozila vodovoda i kanalizacije koja su nam pružala neophodnu pomoć prilikom gašenja požara.